Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Na železničkoj stanici u Novom Sadu nešto pre 12 časova urušio se deo nadstrešnice iznad ulaznih vrata u objekat stanice. U trenutku pada nadstrešnice veliki broj ljudi sedeo je na klupama koje se nalaze ispod, a ljudi u holu su kupovali karte. Prema rečima ministra unutrašnjih poslova Ivice Dačića ima 8 poginulih. U Zavodu za transfuziju krvi apeluju na građane da bi u ovom trenutku značilo da se davaoci krvi odazovu. Trenutne rezerve krvi nulte i A krvne grupe su smanjene. Iz hitne pomoći kažu da u ovom trenutku ne mogu govoriti o broju povređenih i stepenu povreda jer su intervencije u toku. U Staroj Pazovi u ulici Branka Radičevića kod farbare City Color danas oko 13.15 dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala 2 vozila. Vozač automobila marke Renault Kango sa beogradskim registarskim oznakama kretao se iz pravca ulice Jovana Popovića i prema prvim informacijama dobijenim na licu mesta nije ustupio prvenstvo prolaza vozaču Ford Focusa koji se kretao ulicom Branka Radičevića prema ulici Kralja Petra I. Nezgoda je izazvala materijalnu štetu na oba automobila, ali povređenih srećom nije bilo. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su u kontroli saobraćaja 3 vozača koji su upravljali vozilima pod uticajem opojnih droga. Patrola u Staroj Pazovi zaustavila je 47-godišnjeg vozača koji je upravljao Citroenom pod uticajem amfetamina, dok je u Šidu zatečen 34-godišnjak koji je vozio Mazdu pozitivan na opijate. Policija u Inđiji otkrila je 35-godišnjeg vozača koji je upravljao Alfa Romeom pod dejstvom amfetamina i kanabisa. Nakon isključenja iz saobraćaja ovim vozačima je određeno zadržavanje i protiv njih su podnete prekršajne prijave. Od danas 106 blagajni Elektroprivrede Srbije za naplatu računa za električnu energiju prestaje da radi. Privremeno do februara sljedeće godine računi će moći da se plate samo na blagajnama u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Kraljevu. Jadranka Ristić, direktorka Direkcije za javno snabdevanje u EPS-u, kaže za RTS da već 87% potrošača izmiruje svoje obaveze preko portala Uvid u račun poslovnih banaka, pošte ili drugih platnih institucija. Vozila u Srbiji od danas do 1. aprila moraju da imaju zimske gume na sva 4 ukoliko na kolovozu ima snega, leda ili poledice. Za nepoštovanje odredbe predviđene su kazne od 6.000 do 20.000 dinara za fizička lica, a za pravna i više od 100.000 dinara. Iz Automotosaveza Srbije apeluju na vozače da zimske pneumatike ne stavljaju samo na pogonske točkove, već na sva 4. Treba prekontrolisati stanje akumulatora, grejača, motora, brisača i svih dodatnih uređaja. Izmene zakona o finansijskoj podršci porodici s decom koje predviđaju veći iznos roditeljskog dodatka za decu rođenu od 1. januara 2024. danas stupaju na snagu, a i mladi parovi moći će od danas da konkurišu za subvencije za kupovinu prve nekretnine. Prema novom zakonu o povećanju roditeljskog dodatka, roditeljski dodatak za prvo dete je 500.000 dinara, za drugo 600.000 dinara. Za treće dete roditeljski dodatak je 2.280.000 dinara, a za četvrto je 3.180.000 dinara. U Staropazovačkom domu zdravlja održano je predavanje pod nazivom Program ranog prepoznavanja i smanjenja rizika od nasilja u populaciji mladih u autonomnoj pokrajini Vojvodini za 2024. godinu. Ova edukativna aktivnost organizovana je u okviru posebnog programa zdravstvene zaštite i okupila je stručnjake iz oblasti medicine, školstva i socijalne zaštite. Cilj predavanja bio je podizanje svesti o problemu nasilja među mladima i pružanje alata za njegovu prevenciju. Predavač, profesor dr. Vladimir Knežević sa Univerzitetskog kliničkog centra Vojvodine, istakao je značaj međusobne saradnje i različitog sektora u prepoznavanju i rešavanju ovog složenog problema, naglašavajući da je rano prepoznavanje simptoma nasilja ključno za njegovu prevenciju.
Na oktobarskom koncertu klasične muzike u holu pozorišne sale nastupio je nesvakidašnji trio Sretenović iz Beograda, majka, otac i sin koji sviraju na klaviru, violončelu i flauti. Neda Hofman Sretenović i Srđan Sretenović, profesori na Muzičkoj akademiji, već su nastupali u Staroj Pazovi, a sad po prvi put sa sinom Markom. Na programu su bila dela svetskih i domaćih kompozitora, Claude Debussyja, Hektora Villa-Lobosa i Bohuslava Martinua, Dejana Despića i Ivana Brkljačića, koji je pisao delo upravo za ovaj trio. Pred nama sportski vikend. U petom kolu Banka Poštanska štedionica Superlige odbojkašice Jedinstva odigraće utakmicu protiv ekipe Jedinstva iz Užica. Ovaj duel igra se sutra od 19 časova u Staroj Pazovi. Staropazovčanke trenutno zauzimaju 7. mesto na tabeli sa 1 pobedom i 3 poraza, dok je njihov sutrašnji rival na 3. mestu bez poraza. Odbojkašice Omladinca u petom kolu snagu će odmeriti sa Tentom iz Obrenovca, također na domaćem terenu. Meč se igra u nedelju od 18 časova. Omladinac je posljednji na tabeli bez jedne pobede, dok je Tent lider na tabeli. U okviru 7. kola 2. košarkaške lige Srbije, košarkaši Dunava iz Starih Banovaca odigraće utakmicu protiv ekipe Borca iz Zemuna. Alasi će Zemunce dočekati u Hali Park u Staroj Pazovi sutra od 18 časova. Inače, Dunav trenutno zauzima 10. mesto na tabeli sa 3 pobede i isto toliko poraza, dok je Borac prvoplasirani sa 5 pobeda i samo jednim porazom. Biće ovo zasigurno teška borba, ali popularni Alasi veruju da mogu da dođu do nove pobede, a iz uprave kluba pozivaju sve sugrađane da dođu i podrže ih u pohodu na novi trijumf. Sutra ujutru mestimično magla ili niska oblačnost, posle podne razvoj oblačnosti, ponegde sa slabom kišom, najniža temperatura od 1 do 9, a najviša od 15 do 20 stepeni. Pratili ste vesti za 1. novembarski dan. Hvala na pažnji.